وعلى آله وأصحابه ومن سار على دربهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Ja se prije svega zahvaljujem našoj braći koji su odgovorni za ovu džamiju i islamskoj zajednici koja je uskupila, znači mjesto da se danas obratim ovom lijepom skupu. I molim Allaha za da naše druženje bude radi njega i njegovog lica i njegovog zadovoljstva. Draga moja braćo, mi smo danas muslimani, znači imamo različite znači probleme koje je teško liječiti i koji se ne mogu lako liječiti. A jedan od tih problema koji su znači aktuelni i koji su prisutni znači među nama jeste problem krize autoriteta. Znači, kada želimo da se pozovemo na nekoga, ne znamo na koga da se pozovemo. Pa nam pomanjkava oni koji će nas predvoditi i oni jeli, na koji ćemo se ugledati. Najpreći ljudi da se na njih ugledamo i da se na njih pozovemo i da nam oni slove kao autoriteti jesu oni za koje je uzvišeni Allah rekao da trebaju da budu uzor ljudima i da se povedu za njima. A to su ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iz toga ćemo mi danas u ovom našem druženju govoriti o jednom od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer kako je govorio imam Ebu Hanife rahimahullah, govoriti o islamskim učenjacima i njihovoj biografiji draže mi je nego puno fikha o kome pričam. Jer kada čovjek ima ispred sebe ličnost za koju se može povesti, na koju se može pozvati, sigurno da će njegova ustrajnost na pravom putu tada biti jača od osobe koja nema, znači ispred sebe nekoga. Taman i imao puno znanja, pa su ti autoriteti jako bitni. Mi ćemo se danas družiti sa ashabom oko koga su svi muslimani složni, oni koji žele da slijede pravi put, a to je ashab koji se zove Ebu Bekr. Ebu Bekr Siddiq. Ebu Bekr, za koga su učenjaci kazali, kao što je bio Mesruk, poznati učenjak iz prvih generacija, rekao je, voljeti Ebu Bekra i Omera je sunnet. Kada su Hasanu al-Basriju spomenuli, kazali, kažu, je li sunnet voljeti Ebu Bekra i Omera? Nije. Kaže, to je važno. Nije samo sunnet. Nije samo nešto što je dobrovoljno, nego to se mora. Jer ko ne voli Ebu Bekra i Omera, nakon toga, koga će voljeti nakon, ako ne voli ta dva časna ashaba? Nakon toga je Osmanija i ostale ashabe poslanika, sa obsrme, je li sve? Pa je Ebu Bekr, znači, poseban ashab. I zato imam Tahavija, kada je u svojoj poslanici govorio o akidi, kaže i volimo sve ashabe poslanika, sa osreme, i ne pravimo razliku među njima. U smislu, jeli, da su oni svi ashabi, iako je među njima samima, postojali odlika, pa su jedni bolji od drugih, bez sumnje, kao što su i poslanici. Nikada poslanik, niti vjerovjesnik, bilo koji, nije imao čovjeka koji ga je slijedio i koji je bio uz njega, kao što je bio Ebu Bekr. Nijedan poslanik nikad nije počašćen sa ashabom, kao što je počašćen naš poslanik, Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, sa Ebu Bekrom. Došao je u hadisu koga bilježi imam Asakir u svojoj povijesti. I on je slab, ima slabost u lancu prenosilaca. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koga sam god pozvao, on je kalkulisao. Gledao. Može biti, a ne mora. Dok se nije ubijedio, kaže osim Ebu Bekra. Ebu Bekra, dok sam rekao, bilo je završeno. Ebu Bekra, ja sam poslanik, došao mi Džibril, kaže, Allaho poslanče, ti si poslanik, došao mi Džibril. Istog momenta začeo. Siddiq. Radijallahu ta'ala. Pa je on prvi
Čovjek koji je primio islam, iako islamski učenjaci razilaze da li je Alija ili Ebu Bekr, razilaženo. I prvi koji je sakupio mushaf, Kur'an, u jednu knjigu i nazvao ga mushafa, radi Allah, ta'ala, Ebu Bekr. Kada je poslanik Salasana preselio, Ibn Kestir spomnio svojom djelom Bidaje u Nihaje, kada je poslanik Salasana preselio, da je ustao, evo, Omer je htio da priča, pa mu je rekao Ebu Bekr, kaže, sjedi. Kaže, ja sam znao da je Ebu Bekr odlučan, pa se nije Omer usudio da priča pred Ebu Bekr. Pa je ustao i pričao, kaže, Omer, sve što sam htio kazati, on je rekao. Sve što mi je bilo na jeziku da kažem, jer nakon smrti poslanika sam sam treba nekome riječ da učvrsti ljude, da ne bi se sada ljudi, jel tako, ovaj, da ne bi nastupili među ljudima razno razna razilaženja i nesuglasice, jer je nestala, da kažem, o glava. Poslanik sam sam preselio, pa ustao Ebu Bekr, kaže, sve što sam htio da kažem, on je rekao. I sve je, kaže, rekao onako kako sam volio da kaže, da kažem ja sam, osim jedne riječi. Rekao je, kaže, i nakon, kaže, smrti poslanika, sa osam, kaže, vama treba vođa, treba vam kalifa. Kaže, pa je uzeo mene za ruku i uzeo Ebu Ubejdu i Džaraha i kaže, odaberi, kaže, od ove dvojice, kaže, koju god hoćeš. Odaberite, kaže, ljudima, od ove dvojice koju želite. Kaže, draže mi je, kaže, da mi neko glavu sjeće nego da ja predvodim ljude gdje ima među njima ima među njima, znači, Ebu Bekr. Pa nije sebi, znači, dozvolio, jel, da bude on ispred Ebu Bekra, da bi Allah htjela. Kaže Imam Šafija, kako spominje Imam al-Bejhaqi u svom dijelu Fadailu al-Šafiji, da je Imam Šafija rekao, ashabi su pogledali nakon smrti poslanika, znali sam, u ljude, pa pod nebeskim svodom nisu vidjeli bolje od Ebu Bekra. Pa su ga, kaže, odabrali da je bude. Pa su odabrali da im bude halifa. I on je jedan od desetljice koji su u džernetu. Kojima je poslanik, sam sam obradovo, koji je obradovo džernetu. Ima li neko od prisutnih da bi može onako nabrojiti 10 ashaba od početka do kraja koji su obradovo džernetu? Znam neko. Znači da nabroji 10 ashaba koji su hadisom poslanika, sam sam džernetli. Nije 10, u jednom bude, u jednom hadisu. Znaš svi? Hajde reci. Ebu Bekr, dobro. Omar, Ali, Osman, Ali Osman. Talha ibn Talha, u redu. Zubair ibn Avam. Zubair ibn Avam. Zubair ibn Jarrah. Ebu Bekr ibn Jarrah. Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf. Sad ibn Sa'd ibn Abi Waqqas. U redu. I još jedan ibn Auf. Sad mu pomozite. Omar. Sad ibn Muaf. Nije sad. Omar. Sad to je drugi hadis, Ebu Hurere, to je Omar. Ibn Mesaud. Hadis desterce, to je još Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid. Ta desterica se obradali, znači, džernetom jezikom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nije desterica. I to trebate znati, znači, njihova imena. Zaboravi ime svoga dede, nije bitno, ali znaju ove destercu. Kad te neko pita ko ti je djed, reci moj djed je Ebu Bekr. Imam još jednog djeda koji se zove Omar i Osman i Ali. Ima još jedan koji je zove Abdurrahman i nabrali destercu, to su moji djedovi. Pa kad te neko upita kako tvoj djedovi, ja znam da je tvoj djedo Meho se zove, kako može biti Meho? A misliš na ovoga djedu, a jeste, to je Meho. A moji pravi djedovi, to su braće naši, to su imena koje ono, mi znamo imena igrača i svirača i pasača, ali stalno gledamo na plakatama i pamtimo i sviju i znamo nogometaši koliko su dobili po klubovima, ali kad dođe destercu, ogledan je džernet, onda kažemo ko su ti. Znamo Ebu Bekra, Omara, Osmana i Aliju, znamo svi, jer ne može bez njih nikako, tako? A kada dođu, znači, ostane, to je problematično. Vidite, Ebu Bekr je primio, Ebu Bekr je kada je pomenuo poslaniku, slavno, otišao je kod Zubejra ibn Avama. I otišao je kod Sada ibn Waqqasa. I otišao je kod Abdurrahmana ibn Aufa. I otišao je kod Ebu Ubejde ibn Jarraha. I otišao je, znači, kod drugih, kaže se da su peterica ili šesterica koji su obradovani džernetom primili islam od Ebu Bekra. On je pozvao islam i on je mu se odazvao. Da Ebu Bekr nema ni jednog dobrog djela koje je učinio. Osim to što su njih šesterica obradovani džernetom i sve što su radili od djela ide na njegov račun,
Ebu Bekr je bio u nečijim stupnjima džene. Tako, najmanj što drugo. Zubair ibn al-Awwam je izišao jedne prilike i sukao sabu iznad poslanika sa osama. Imao je 11 godina. Pa su ga pitali šta je bilo Zubair, šta je Zubair ibn al-Awwam? Što kaže, čuo sam, kaže, da neko vrijeđa poslanika sa osama. U Mekke, sa 11 godina. To je bila prva sablja koja je sukana na Allahovom putu. E toga je Zubaira je Ebu Bekr uveo islam. Možeš misliti kakvu nagradu ima Ebu Bekr i svi ostali sami. I zato Omer, koliko god bio dobar, Omer ne može biti kao Ebu Bekr. Ebu Bekr je najbolji čovjek nakon poslanika i vjerovjesnika. Ebu Bekr vam je bolji od Lukmana, ali sam, i bolji od Hadira, i bolji je od, jer je od Hidra, tako, i bolji je od Zulkarnejna, kod one uleme koji kažu da ovi nisu poslanici. Kod uleme koji kažu da Zulkarnejn i Hadir nisu poslanici, Ebu Bekr je bolji. Bolji od Merjebe, ali sam, od majke i sale sam su bolji Ebu Bekr. Najbolje biće nakon poslanika i vjerovjesnika Ebu Bekr. To je Allah htjela. I to je naš uzor. Šta mislite kad imate tako jednog uzora ispred sebe i kome on može biti vodilja i da koga čovjek da se obudi? Svakako, najbolji uzor je nama poslanik, sa osvijem to bez onih. Ali mi govorimo, znači, o ljudima koji nisu bili počešćeni čime? Poslanstvom. Jedne prilike poslanik sa osvijem, bili su ljudi u Mekki, znači u Mekki su bili, njih 38, mali broj. Pa je došao poslanik, sam sjedio sa njima, pa je došao Ebu Bekr i digao se i počeo držati hutbu. Stojeći priča u haremu, pa su skočili, nagrnuli svi, znači mušici, da ga udaraju. I to je bio prvi hatim u islamu, Ebu Bekr, koji je ustao da priča pred ljudima i da poziva ljudi u islamu, iako su muslimani bili slabi. Znači nema ko da stane da obrani interes muslimana. Pa Ebu Bekr, znači, stao ovaj, da govori i da poziva ljude, znači da poziva ljude u vjeru. Izišao je, kaže Alija, imam Tabarani, bilježio svojom velikom vođom, da je Alija rekao da je riječ Esidijek spuštena sa neba. Alija je tvrdio da je riječ Esidijek, koji je nadimak za Ebu Bekra, spuštena sa neba. Jedne prilike je poslanik, sam došao da klanjao. Klanjao pa je došao Ukbe ibn Ebi Muajid. Mušrik poznat, pa mu je stezao poslanikom, sam odiću da ga ti udaviti. Zamislite, niko ne smije krenuti. Muslimani potlačeni, poniženi. Sam Ebu Bekr dolazi i uhvatio ga i gurno usta, kaže, zar ćete ubiti, kaže čovjeka koji kaže, rabi Allah. Tako, to luna rađuna, nije rabi Allah. Zar ćete ubiti čovjeka, samo zato što govori moj gospodar je. Pa Ebu Bekr bio stalo, znači, uz poslanika, stajao uz njega, branio ga, znači, i sohbet, ili to drugarstvo među poslanika, znači, Ebu Bekra, ono je posebno. Ibn Kesir spomenuo u svom dijelu Bidaje, Ebu Bekr jednog dana krenuo van Mekke, da iziđe, zbog pritisaka koji su bili. Pa kada je bio u putu, sve ovoga je poznati Kurejšija, mušrik, jel? Ibn Dugunne, zove se Ibn Ed-Dugunne. Pa mu rekao, kaže, kuda ideš ti, Ebu Bekr? Kaže, istjerao ga moj narod, ne mogu više, pritisci veliki, uznemiravanja, moram napustiti svoj dom i moram ići. Pa mu rekao, kaže, čovjek poput tebe, Ebu Bekr, ne može biti istjeran. Ne može čovjek poput tebe biti istjeran, niti treba da bude istjeran, vrati se nazad. Ti si, kaže, pod mojom zaštitom. Ti si pod mojom zaštitom. Pa je vratio se i bio pod njegovom zaštitom, došao on među mušrike, rekao, kaže, nemojte dirati Ibn Ebu Kuhafu, on je pod mojom zaštitom, ostavite ga na miru. Pa ga niko nije dirao. Pa je nakon toga Ebu Bekr imao jednu sobicu gdje bi klanjao Kur'an, klanjao bi učio Kur'an. Pa ko bi god prolazio, Ebu Bekr imao lijep glas i imao nježno srce, pa bi plakao. Pa kogod prolazi od žena i djece, staju svi i gledaju, čude se tom lijepom glasu i toj bogobojaznosti. Pa se mušici pobojali za svoje žene i djecu, koji reći, to se prevesti na islam. Pa su ošli kod Ibn Dugunne, kaže, mi smo, Ebu Bekr ne bude u tvojoj zaštiti. Ali ne može, kaže, učiti Kur'an da ljudi čuju. Kaže, stavit će nam na iskušenje ženu i djecu i starce.
Pa je došao jedno do urne, kaže mu Vetru, evo Vetru, ja sam te primio i dao ti zaštitu da budeš u svojoj kući. Kaže, ti klanjaj u svojoj kući kako hoćeš, ali nemoj tu napuno gdje te ljudi vide. Pa je rekao, kaže, šta misliš, kaže, da ja tebi vratim tvoju zaštitu koju si mi dao, kaže mu Vetru, a da ja budem pod zaštitom Allahovom. Kaže, može. Pa je vratio u zaštitu i nastavio da je klanja kako je bilo. Radijallahu ta'ala. Nije dao, znači, ustupke nikada, nikakve kada je bilo pitanje njegova vjera. I zato uzvišen je Allah za žele spominje Abu Bekra kada je izišao sa poslanikom sa osrame u hijđru. Illa ten suruhu fe kad nasrahu Allah thanije thnejni iz huma kvaru id je kunu li sahibihi la tahzen inna Allah ma. Ako ga vi ne pomognete, Allah ga je pomogao. Ovim ajetom kaže ovaj, kažu učenjaci da je uzvišeni Allah ukorio sve ljude osim Ebu Bekra. Ako ga vi ne pomognete, svi ostali, pa pomogao je Allah kada su njih dvojica bila u pećini, kada je rekao svome prijatelju, ne boj se, Allah je sam. Kada je rekao, ne boj se, Allah je sa nama. Ovaj prijedlog, Allah je sa nama, njega nije dobio niko od ljudi pola osob do Ebu Bekra. Znači, nikada nije Allah rekao za neku osobu, za njega, izričito, striktno, da je sa njim, niti poslanik sa osvame, do Ebu Bekra. To se ne zna. Allah je sa nama svima. O omaku en je makuntu. On je sa vama gdje god da bili, je tako? I sa poslanicima, ali čovjek obični koji nije dobio poslanstvo, jedino Ebu Bekra je za njega rekao poslanik sa osvame da je Allah sa njim. Da je uzvišen Allah sa njim. I zato je Omer, kada je rekao Ebu Bekra da Omer bude halifa, on je uhvatio Ebu Bekra za ruku. Kaže, ne, kaže, ovo je drugi koji je bio u pećini, kaže, on je najpreći, pa su mi dali prisegu i nakon toga je ovaj. Nakon toga su ljudi jedan iza drugog, prilazili ashabi i svi davali prisegu Ebu Bekru, bili zato da on bude, znači, halifa i da bude predvodnik muslimana ispred njih. Svi. Isto tako, kada je bila prisega na Hudejbiji, ili kada su krenuli muslimani da obaju Uhud, pa stali na Hudejbiji, spriječili mušice da prođu, pa je došao Omar, radijallahu anhu, kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kaže mu, Allahu poslaniče, zašto mi dajemo ustupke u našoj vjeri? Zar nismo na istini, a oni na istini? Kaže, jesmo. Pa zašto, kaže, dajemo im ustupke? Kaže, ja sam poslanik i Allah me neće ostaviti i ja mu nisam nepokoran. Pa kaže, zar da nisi rekao da ćemo obaviti umru, da ćemo tavafiti? Kaže, jesam. Jesam li vam rekao da će to biti ove godine? Kaže, nisam. Kaže, ti ćeš obaviti, ti ćeš tavafiti. Pa je otišao poslanik. Otišao kod Ebu Bekra. Kaže, u Ebu Bekra. Kaže, zašto mi dajemo ustupke u našoj vjeri? Zar nismo na istinu, na istinu? Kaže, on ne sluša. Kaže, Resulullah s.a.v. je Allahov poslanik. On mu nije nepokoran i on ga neće ostaviti. Pa kaže, zar nam nije rekao da ćemo tavafiti ove godine? Da nam nikada da ćemo tavafiti? Kaže, jeste, ali ti rekao ove godine? Kaže, nije. Pa kaže, tavafit ćeš. Na isti način, znači, Ebu Bekr odgovara kako je poslanik s.a.v. odgovorio u harf. Što ukazuje koliko je uzvišen je Allah nadahnuo toga čovjeka, znači, da ovaj, znači da vidi istinu, da vidi hak svojim očima. Pa je na isti način govorio, pa se Omer okrenuo nakon toga, vidio da je stvarno, kako je rekao, poslanik nije Omer nikako sumnjao u to, ali Omer želi, zbog svoje velike ljubavi, želi da dođe, znači da tavafi u Meku i da ga niko ne spriječi, jer je Meka bila njihova, pa su istirani iz Meke. I zato kada je Omeru rečeno, kažu, ti si bolji, kažu, Ebu Bekr. Imam Behek, gdje ću sam vidio da lajno na buva, da je rečeno Omeru da je bolji Ebu Bekr. Kaže Omer, jedna noć i jedan dan Ebu Bekra su bolji, kaže, od Omera i njegove porodice i svih njih vidjela što su činili. Samo jedan dan i jedna noć Ebu Bekra. Koja je noć? Kaže, noć je
kada je bio u Hidžru, kada je činio. Kada su došli do pećine, stavio je, Ebu Bekr kad se poslanik umorio, stavio ga na svoja leđa i nosio. Dok nije došao do pećine. Kada došao do pećine, ušao, kaže Allah mi, Allah poslaniče, nećeš ući dok ja ne provjerim pećinu, ima li neku pećinu. Pa je ušao u pećinu i provjerio, kada se uvjerio da nema ništa, onda je uveo poslanika. Pa je nakon toga vidio jednu rupu, jedan otvor, a tu su unutra bile zmije i škorpije, sliče tome. Pa se pobojao za poslanika, sam sve pa je stavio svoje stopalo na tu rupu. Pa su ga ujedale zmije i škorpije iznutra. A on neće da pomiri stopalo, nego plače. Pa je suza kanula poslanika, sam sve. Pa mu rekao poslanik, sam kaže, ja ba Bekr, la ta se, inda la na. Kaže, Ebu Bekr, nemoj se žalostiti, kaže, ale je sada. Poslanik sa ovim se zemom režava, a Ebu Bekr znači sebe iskupljuje i svoj život time da nešto ne, nekakva, ovaj, nekakvo uznemiravanje ne slađe poslanika i nekakva neprijatnost ne slađe Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I zato jednog dana kada Buharija beži u svome sahihu, kada su se posvađali Ebu Bekr i Omer, pa Ebu Bekr rekao riječ koja je bila gruba, rekao Omer. Pa Omer ustao i otišao kući. Došao je Ebu Bekr, odmah na vrata Omer, pokajao se na vrata Omer kuca, halal da traži, tako. Ništa Omer neće da čuje Omer, naljutio se Omer. Pa otišao Ebu Bekr kod poslanika sa osam. Sjeo. Kad je prilazi, kaže poslanik sa osam, kaže, neko je naljutio vašeg prijatelja. Neko je naljutio Ebu Bekr. Odmah ga poznao, po faci ga poznao da je ljut. Pa je sjeo, kaže, lao poslanička. Tako i tako bilo. Ja sam se, kaže, malo sa Ibnul Hatamom, nešto sam se, kaže, preliječio. Rekao sam mu riječ, on se naljutio, otišao, došao, tražim halala, on neće da prihvati. Ništa poslanik, sam šuti. Omer, nakon vremena, povratio se ono. Kaže, nema smisla. I odmah kuće mu Bekr. Došao kuće mu cegu Bekr, kaže, nema kuće. Odmah je znao gdje je otišao, tu poslanika sam. Dolazi Omer, poslanika sam sam. Kada je vidio poslanik, sam Omera, sad pocrvenio. A Ebu Bekr zna šta će se desiti. Niko bolje nije poznavao poslanika, sam sam od Ebu Bekr. Čak kad je poslanik, sam sam jedne prilike rekao, kaže, Allah je ponudio, kod Buhari ima hadis od Ebu Sejda al-Hudrija, kaže, Allah je ponudio robu između toga da živi ili da uzme ono što je kod njegov gospodara da mu se vrati. I nas sve dalje prišli. Ebu Bekr plače. Kaže mu Sejda al-Hudrija, mi se svi čudimo, što mu je, što plače? Allah, poslanik, sam sam rekao, Allah je ponudio robu da li da živi ili da mu se vrati, pa ono dobro da mu se vrati i dalje priča. A niko nije razumio da se radi o poslaniku, sam sam to Ebu Bekra, on je sam shvatio da je to Allahov poslanik, sam sam. Pa ga najbolje poznavao. Pa kada je vidio poslanik, sam sam, kada je vidio Ebu Bekra poslanika, sam sam, kada se zajapulio i zacrvenio kada je vidio Omera, pao na svoje koljeno ispred poslanika, kaže Allahov poslanik, kaže ene kuntu azlam. Ja sam, kaže, kriv, Allaho poslaniče, ja sam kriv, nije on, ja sam njemu rekao ružnu riječ, a ne on meni. Ja sam, krivica je na mene sva, priznaje svoju krivicu. Ništa to ne menja kako poslanio sam. Poslanio sam kakav je takav. Kada je došao Omer, kaže, mene ste u laž ugodili, a on mi je, kaže, on mi je pomenuo. I pomogao me svojim imetkom, kaže, ma nefa'ani malun, ma nefa'ani malu, Ebu Bekr, hadis kod imama Ahmeda u Fadlaju sahabe, kod imama Buharije prije toga. Kaže, nije mi ničiji imetak pomogao kao što mi je pomogao imetak Ebu Bekra. Ničiji imetak nije valjao. I da nekoga uzmem za prisnog prijatelja, uzeo Ebu Bekra, ali kaže, vaš je poslanik prisni prijatelj Allah. Kaže, on mi je povjerovao i mjetak svoj davao, a vi ste me, kaže, vi ste me proganjali. Hoće reći, niko nije kao, jeste li moj jas? I nakon toga kaže, poslanik sa ovako. Kaže, fehel entum tariku li sahibi, kaže, hoćete li na miru ostaviti moga ashaba? Ebu Bekr pogriješio i sam priznaje grešku, a on kaže, Omaru, hoćete li, kaže, na miru ostaviti moga ashaba? Pa dobro, zar drugi nisu ashabi? Pa jeste li ashabi? Ali druge vrste, ovo je ashab posebne vrste, ovakav ima jedna, samo jedan original ima i nema kopija nikakve. To je Ebu Bekr bin Abdul Muttalib. Kaže, hoćete li na miru ostaviti moga sahaba? Pa kaže, zakon toga niko više Ebu Bekra nije. Niko nije se Ebu Bekrom nikad zakačio se.
Gotovo. Jesu znali? Znači kak? Znači toliko Ebu Bekr, toliko ima povlastica kod poslanika sa osreme. Da to ne može, toliko ima kredita da ga ne može potrošiti. Evo ne. Toliko je, znači, njegova vrijednost u to prvo vrijeme kada je stao sam, pa nisu isti ashabi koji su stali uz poslanika sa osreme u Meku i oni koji su primili sam nakon oslobođenja Meke ili nakon iđe i sl. To. To se razlikuje. Pa je deređa, znači, među njima njihov stepen različit. I zato je poslanik sa osreme na smrtnoj posteli govorio, kaže, naredite, kaže, Ebu Bekru da predvodi ljude. Naredite Ebu Bekru da predvodi ljude. Pa je to bio i šara da će Ebu Bekru biti šta? Halifa nakon njega, nakon poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Ebu Bekr, znači, njegov život je sam bio, kako kaže Šejh Sami Temije, kaže, gotovo da nema riječi ni djela da je Ebu Bekr radio suprotno sunnetu. Da je to sve bilo, znači, uskladnjeno kako je ovaj htio uzvišenja Allah i čime je došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Pa muslimanima zaista zavređuje, znači da se da izučavaju historiju Ebu Bekra, da izučavaju da, znači njegov odnos prema poslaniku sa osam. Zamislite poslanik kod Buhari ima hadis od muslima, da je poslanik sa osam krenuo u Hidžu, sa Ebu Bekrom kada su krenuo u Medinu, da su došli do jednog pastira. Pastir ima stado, pa je Ebu Bekr smjestio poslanika sa osam pod jedan lad, pa odšao kod pastira, kaže, možeš li, kaže, nam mlijeka namusta. Da im namuze mlijeka. Pa je namuzao jednu posudu, pa je donio poslaniku, sam sam kaže, lako se će pi. Kaže, pa je pio. Pa sam rekao, pi, pa je pio. Pa je pio, kaže, dok se nisam zasitio. Ebu Bekr kaže, poslanik je, sam sam pio, a ko se je zasitio? Kako gledam? Možete zamisliti kako je to ljubav, da neko pije, kaže, neko jede, ispred njega lijepa, lijepo pečenje, jede, jede, kad stavim, kaže, alhamdulillah, ja više, ja ne trebam sad jesti, ja sam siti. Ima tako? Ne postoji. To te postoji. Znači, sedi žele ispred tebe, ili babo jede i kažeš, babo, kad si ti ručao, još neći, ja neću danas ručiti. Nismo mi na tom stavu. Ebu Bekr kaže, poslanik, pio, kaže, dok se ja nisam zasitio, nema potrebe više. I zato kada je došao da da prisegu, njegov je Amidža došao, došao je otac Ebu Bekr da da prisegu poslaniku. I to je jedini hal, od Hulefa i Rašidina, kome su oba dva roditelja primili islam, je Ebu Bekr. Došao je da da prisegu poslaniku, otac Ebu Bekr, pa Ebu Bekr zaplakao. Pa ga pita poslanik, što plaćeš Boga? Babo ti daj prisegu, prima islam, to je najredosniji dan za tebe. Kaže Allah poslanić, kaže Allah i kaže, poželio sam, kaže, da namjesto njega bude Ebu Talib, a da moj babo ide u džehennem. Da Ebu Talib, tvoj amidža, da ti budeš radostan zato što je tvoj amidža primio islam, a to što će moj babu džehennem nije bitno, bitno je da si ti zadovoljan Allahu poslanić. Allah me znam da nakon tebe, i onda kaže mu, pa to je ta posebna ljubav, znači i poseban sohbet, i posebna druga Allahu poslanika kakvog nije bilo, znači, pored Ebu Bekra, kod je Allahu Teala. I zato, znači, odlike kada čitate Ebu Bekra i u hadisima koji su došle, kada je upitan Imam Malik, kada je upitan o Ebu Bekru i Omaru, kakav je njihov odnos prema poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, za vrijeme njihovog života kao poslije njihove smrti. Oni za vrijeme života stalno bili skupa. I poslije smrti su šta? Na jednom mjestu, u jednoj sobici. Svi ukupani, svi trojici. Odnos poseban. I zato hadisma čitate, gdje god čitate Buhari, otvorite muslima, čitate Ebu Davuda zbirke, tamo kad došao je poslanik Ebu Bekr i Omar. Otišao je poslanik Ebu Bekr. Bio je poslanik sam na Uhudu sa Ebu Bekrom i Omarom i Osmanom. Bio Ebu Bekr i Omar nerazdvojni. Ne odvajaju se, znači, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što ukazuje, znači, na veliku, jeli, na veliku odliku ovoga časnog ashaba i na njegovu, znači, žrtvu koju je podnio, jeli, uz Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato je Omar radijallahu ta'ala anhu govorio, kaže, Ebu Bekr je naš najbolji. Ebu Bekr je naš najbolji. Jedne prilike se Rabija el-Esleni posvađao isto tako se Ebu Bekru i došao do nesuglasice. Pa mu Ebu Bekr kazao riječ. Kaže, vrati mi, kaže isto. Rekao sam ti riječ koja ne treba, vrati mi, kaže, neću. Vrati, neću. Kaže, idemo kod poslanika. Sve te kaže, tužiti poslaniku sam sam. Zato što nećeš da mi odgovoriš. Pa ga je doveo kod poslanika, kaže, Allah poslanče, ja sam mu rekao ružnu riječ i tražim da mi vrati, on neće. Kaže poslanik, nemoj mu kaže, nemoj mu odgovoriti, nego mu reci, gafara Allahu leke ja Ebu Bekr.
Reci, kaže, Allah ti oprostio Abu Bakr, pa je rekao, pa je zaplakao Abu Bakr od toga. Nije poslanik zakao, da, ako si ga uvrijedio, neka ti vrati, ne, jeste, ali Abu Bakr je nešto posebno. Abu Bakr, znači, ima stanje i hal Abu Bakr, u kome se nalazi i njegova žrtva koja je podnešena za islam, je nešto posebno. Iz toga čovjek, to je nama braći desiti, da ljudi, ako čovjek ima kod tebe dobri dijel i poznat po dobru, pa učini grešku jednu ili dvije ili tri, ne treba to uzeti njemu za zlo i odmah to tako poništiti sve. Ponekad čovjek ima kod tebe, majka i otac imaju kod tebe toliko odlika da kada bi svaki dan, ne znam šta, kad te bičeva, svaki dan po 100 bičeva, ne može to nikada potrošiti. Do sudnjeg dana da živiš, toliko ima kod tebe, znači, odlika i toliko ima, znači, prednosti, da ne može kod tebe iskriviti onu sliku, je li pravo, jer je to dobiti. Tako je, znači, isto je Bog, tako je sahabi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I to je, braćo, put, to je menheđ, to je put života i razumijevanja, znači, islama praktično, najbolji put i način kako praktično razumijeti islam. A to je primjena od strane ashaba, svakako poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, primjenio bez sumnje ikakve to, i to su ashabi nastavili od njega. Ali mi kada govorimo o ljudima, onda su najpriči, znači za nas, jeli, ashabi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a na njihovom čelu, jeli, svakako, Abu Bekr kao, bez sumnje, kao najodlikovaniji, jeli, među njima s tim. Tako da niko, znači, od ashaba nije bio poput Abu Bekra. Niko nije bio poput Abu Bekra, jer i u tih ashaba općenito koji su bili prvo to vrijeme, kada je Halid ibn Walid uvrijedio Abdurrahman ibn Auf, kaže mu poslanik, nemojte, kaže, vrijeđati moja ashaba. Pa dobro, Halid za Halid nije ashab, za Halid nije Isuka na sebe, ali jeste, ali Abdurrahman ibn Auf je prvaka, muhađira, to se razlikuje, velika razlika da ima. A zanim se znači onda, Ebu Bekra koji je bio predvodnik svega. Braći, ovaj Bekra se može puno pričati. Nemoguće Ebu Bekra tretirati u jednom predavanju pola sahata ili više ili manje od toga, to je nemoguće, znači, jer odlike koje ima Ebu Bekr, sigurno da nemaju, znači, drugi ashab, poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ali cilj mi je bio samo da spomenemo, da se podsjetimo, znači, na ovoga velikog čovjeka, velikana islama, lama islama, u pravom smislu riječi, jer ne vjerujem, znači, da bi čovjek mogao naći koliko god da tražio, da bi mogao naći čovjeka poput Ebu Bekra. A to što se više govori o Omeru, o Ebu Bekra, to je zato što Omer u hilafet bio duži. I Omer je imao, znači, i problemi su mnogi fitnete nastupili u vreme Omera. U stvari nisu nastupili u vreme Omera, nastupili su vreme Osmana. Ali, znači, bila je pojava određenih stvari koje nisu bilo vreme Ebu Bekra. I hilafet je njegov bio duh, stoga je o Omeru se više govori. Protivno, znači, nema niko da može biti nastupno Ebu Bekra. Pa molim svoj tebe, Tabarak, da vas proživi u društvu Ebu Bekra i da se ode u džendete sa ashabima poslanika, sa Allahom, sa Allahom, sa Allahom.